Ukrajinski premijer Denis Šmigalj optužio je Rusiju da nastoji da izazove humanitarnu katastrofu, pa upozorio Zapad šta će se dogoditi ukoliko im ne pošalju pomoć. Ukrajina je na ivici humanitarne katastrofe i ukoliko im Zapad ne isporuči protivvazdušne sisteme odbrane, preti mu migrantski tsunami, izjavio je premijer Ukrajine u intervju za nemački list Faz. Ukrajinski premijer je optužio Rusiju da nastoji da liši Ukrajinu struje i grejanja kako bi izazvala humanitarnu katastrofu. Cilj je, tvrdi on, da se izazove nova izbjeglička kriza u Europi, prenosi Sputnik. Ako u Ukrajini ne bude struje, grejanja ili vode, to može da izazove novi migrantski tsunami, rekao je ukrajinski premijer, istakavši da je Ukrajinu od februara napustilo 8 miliona ljudi, ali su se neki od njih vratili.